Pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Briselskim sporazumom je predviđen sporazum o sveobuhvatnoj normalizaciji odnosa i iako nije definisana sadržina tog budućeg sporazuma, to ne znači obavezu Srbije da prizna nezavisno Kosovo. Zato je i uveden dijalog Beograda i Prištine iz čijeg ishoda treba da proizađe sadržina sporazuma, izjavila je danas za RTS ministarka za evropske integracije Jadranka Joksimović. Upitana da objasni šta znači jučerašnja izjava predsjednika Aleksandra Vučića data nakon posete Briselu gde je razgovarao sa zvaničnicima EU i NATO, da Srbija neće moći bez drastičnih promjena u svom, ali i sveukupnom odnosu prema Kosovu i Metohiji da postane član Evropske unije. Joksimović kaže da to ne znači da će Srbija morati da prizna nezavisnost Kosova. Resorni ministar ocenjuje da čak i ako sutra priznamo Kosovo, što sigurno nećemo uraditi, ne bismo automatski postali članica Evropske unije, dok s druge strane mogućnost da Srbija postane punopravna članica i bez priznavanja nezavisnosti Kosova vidi kao ostvarivu. Izrada projektne dokumentacije za Fruškogorski koridor je pri kraju i planirano je da radovi počnu iduće godine, izjavila je potpredsjednica vlade i ministarka građevinarstva Zorana Mihajlović tokom razgovora sa ambasadorom Mađarske u Srbiji Atilom Pinterom. Mihajlovićeva i Pinter su na sastanku u vladi Srbije razgovarali o saradnji dve zemlje u oblasti saobraćaja i infrastrukture, a glavna tema je bila realizacija i način finansiranja izgradnje brze saobraćajnice Novi Sad-Ruma, poznati je kao Fruškogorski koridor, čija je ukupna dužina 45,4 km, saopštilo je ministarstvo. Ambasador Pinter je istakao da su prethodnu godinu obeležili brojni kontakti između dve vlade i da postoji puno prostora da se saradnja Srbije i Mađarske dodatno unapredi. Na sastanku su razmenjene i informacije o napretku u realizaciji drugih infrastrukturnih projekata od značaja za Srbiju i Mađarsku, uključujući modernizaciju pruge Beograd-Budimpešta, rekonstrukciju pruge Segedin-Subotica-Baja i otvaranje novog graničnog prelaza Rastina. Opština Stara Pazova i filijala Nacionalne službe za zapošljavanje u Sremskoj Mitrovici raspisali su konkurs za realizaciju programa finansiranja stručnog osposobljavanja nezaposlenih lica u svojstvu pripravnika u skladu sa lokalnim akcionim planom za zapošljavanje za 2017. godinu. Pripravnici mogu biti angažovani na period do 12 meseci, a za vreme pripravničkog staža lica ostvaruju zaradu u mesečnom neto iznosu od 26.500 dinara. Neophodno je da nezaposleno lice se nalazi na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje, da ima do 35 godina starosti i više ili visoko trogodišnje ili četvorogodišnje obrazovanje, kao i da nema radnog iskustva u struci za koju se osposobljava ili ga ima manje od godinu dana. Konkurs je otvoren do utroška sredstava, a najkasnije do 10. decembra ove godine. U Srbiji ima 125 registrovanih pacijenata obolelih od malih boginja. Najveći deo obolelih je na Kosovu i Metohiji, u Kraljevu je za sada prepoznato 14, dok u Beogradu ima 10 osoba zaraženih malim boginjama. Na teritoriji Vojvodine zabeležen je prvi slučaj malih boginja. 13-godišnje dete iz opštine Subotica prvi je slučaj obolelih od malih boginja u Vojvodini. Dete je hospitalizovano i dobrog je opšteg stanja. Sumnja se da je majka deteta također zaražena, što će se utvrditi naknadnim analizama. Pokrajinski sekretar za zdravstvo ističe da je epidemiološka slika u Vojvodini bolja nego u centralnoj Srbiji, te da je u 4 vojvođanske opštine odziv za vakcinaciju mali. Nadležni apeluju na roditelje koji još uvek nisu vakcinisali svoju decu protiv malih boginja da to učine u najskorijem periodu, a svi domovi zdravlja u Vojvodini raspolažu sa dovoljnim količinama vakcina. Slede sportske vesti. Željko Šuštaršić, košarkaški stručnjak iz Novih Banovaca, novi je trener košarkašica Stare Pazove. Šuštaršić je osnivač košarkaškog kluba Omladinac u Novim Banovcima, a u posljednje vreme je radio kao koordinator mlađih selekcija i vodio kadetski tim.
Pored toga, Šušterčić je u dva navrata radio kao trener u Nemačkoj, a na klupi Stare Pazove će debitovati sutra u utakmici 8. kola druge lige grupe B protiv Jedinstva iz Novog Bečeja, a u nedelju će voditi kadetkinje u Staroj Pazovi protiv Partizana iz Beograda u prvenstvu Kadetske lige Srbije. Dosadašnji trener Slavjan Ivić je podneo ostavku iz porodičnih razloga. Odbojkaši Jedinstva iz Stare Pazove poraženi su u zaostaloj utakmici 5. kola Superlige u Novom Sadu od Vojvodine NS Semesa 3-0 u setovima. Tim iz Novog Sada sa svih 5 pobjeda je prvi na tabeli sa 15 bodova, a Jedinstvo ima jednu pobjedu i 4 boda. Staropazovčani će već sutra u 6. kolu na svom parketu igrati protiv Spartaka iz Subotice. Utakmica u hali u ulici Branka Radičevića će početi u 19 časova. U 6. kolu Superlige odbojkašice Jedinstva iz Stare Pazove sastaće se sutra u Beogradu sa Partizanom. Jedinstvo posle 5 kola ima 4 pobede i 11 bodova i nalazi se na 3. mestu na tabeli, a Partizan sa 2 pobede i 7 bodova je 6. U 6. kolu Prve lige Srbije odbojkašice Omladinca iz Novih Banovaca će igrati u gostima protiv Vranja. Fudbaleri Omladinca sutra će u Novim Banovcima u 14. kolu Srpske lige područje Vojvodina dočekati Radnički iz Šida. Radnički iz Nove Pazove će igrati u Beočinu sa Cementom, a Dunav iz Starih Banovaca će u Zrenjaninu biti gost Radničkog. U 14. kolu Vojvođanske lige Grupa Jug u opštinskom derbiju u nedelju će se u Belegišu sastati Podunavac i Jedinstvo iz Stare Pazove. Sremac iz Vojke će u Lačerku igrati protiv LSK-a. Jadran iz Golubinaca će u 14. kolu Sremske lige u nedelju igrati u Putincima sa PSK-om. Sve utakmice će početi u 13 časova. Sutra nas očekuje oblačno i hladno vreme sa kraćom pojavom kiše. Najviša dnevna temperatura oko 8 stepeni. Toliko za ove vesti. Vama hvala na pažnji.